Problemi u skoro svim semberskim selima su isti. Neisplaćeni posticaj, i loša infrastruktura zanemarena poljoprivredna proizvodnja su samo od nekih problema koji muče i stanovnike glavičorka, male sredine u rubnom dijelu Semberije. Nažalost, nismo imali dovoljne podučke grada Bijeljna, dosadašnjih rukovodstva na čelu sa SDS-om i mi se nadamo i sigurno smo u to da ćemo od 2. oktobra mnoge stvari tu da promijenimo. I povodno, po pitanju poljoprivredne proizvodnje i po pitanju zaposlenja, industrije, bilo čega. Znači, mi smo imali do sada situaciju da naš aktualni gradonačelnik, gospodin Mić, pojavio se otvara 100 metara asfalta, da otvara neke sporedne trake i to. Mi smatramo da nije to posao gradonačelnika Hrgatske uprave. Postoji službe koje će to da rade, a gradonačelnik treba bude menadžer. Dragiša Maksimo kandidat za odbornika i profesionalno je veoma često u Glavičorku, tako da veoma dobro poznaje probleme sa kojima se susreću mještani ovog sela. Svake godine pred, izbornu, pred izbore, odnosno u predizbornoj kampanji dolazimo ovde i vjerujte za onoliko posljednjih godina, u stvari za ovoliko posljednjih godina koliko ja dolazim, a to je sigurno 3-4 kampanje, ovaj dom se apsolutno nije promijenio. To je samo dokaz koliko opštinska vlast ne vodi računa o rubnim dijelovima odnosno o rubnim dijelovima grad, grada Bijelina, kome pripada i ovaj, ovo naselje ovdje, ovaj Glavičorak. To je samo dokaz koliko se ne vodi računa da omladina u ovom selu pokaže ono što zna, ono što može, on, onu energiju koju može da ponese koliko opštinska, odnosno gradska vlast ne vodi računa o takvim stvarima. Savez nezavisnih socijaldemokrata na svojoj listi ima kvalitetne ljude koji mogu pomoći razvoju sela i poljoprivrede, pa tako i u ovom malom mjestu. Pozivamo znači sve glasače da izađu 2. oktobra, da daju nam podršku i mi ćemo sigurno pokazati da to znamo, da možemo i da hoćemo. Mi smo sigurni da ovdje ima dosta nagomilanih problema. Mi ćemo pokušati, mislim, nije realno da mi obećamo da ćemo te probleme riješiti za kratko vrijeme, ali sigurno imamo plan, imamo program koji, s kojima ćemo nastupiti i, ta, i do tog programa ćemo se držati do kraja. Kandidati Savjeza nezavisnih socijaldemokrata obećali su samo da će kroz svoj rad zalagati se za uspješni razvoj sela, bolji položaj mladih i korektni odnos prema poljoprivrednoj proizvodnji.